Od početka jula meseca na putevima u Republici Srbiji zabeležena je pojačana frekvencija saobraćaja uz povećan broj motocikala, mopeda, bicikala i pešaka, što je nažalost dovelo do povećanja broja saobraćajnih nezgoda i broja nastradalih lica. Imajući u vidu nastupajući vikend kada se na našim putevima očekuju dodatne gužve, apelujemo na sve građane da poštuju propisano ograničenje brzine, da koriste sigurnosni pojas i na prednjem i na zadnjem sedištu i da na put kreću isključivo ukoliko su odmorni i da prave pauzu na svaka dva sata.